tu su predstavnici iz okruga, svi oni koji su zainteresovani za mini maxi ligu, jedno veoma značajno takmičenje koje se organizuje gde se od malih nogu neguje sportski duh, pa evo da kažemo o svemu tom i značaju tog takmičenja. Pa to je za okružni fudbalski savez izuzetno značajno. Mi prvo želimo da omogućimo toj maloj deci od 7 do 12 godina koje treniraju u klubovima, a nemaju takmičenje, da se takmiče međusobno, da stiču jedno drugarstvo, prijateljstvo međusobno sa vršnjacima i da u sebi stvaraju jedan sportski duh, duh poštenog i dobrog čovjeka. To je ono što mi se trudimo da iz Optičkog okružnog saveza pomognemo klubovima, pomognemo školama. Normalno, nama je cilj da se sva deca bave sportom, a verovatno kao predstavnici fudbala da se bave što više fudbalom. I ponovo kažem, mi imamo puno toga, a naročito kad ovo kažem, želim da kažem da i deca sa sela, koje ima vrlo malo, gde su klubovi opštinske okružne lige, i nisu u mogućnosti da se takmiče od taj uzrast kadeta i pionira od 7 do 12 godina, da i njima omogućimo da se takmiče, da dolaze ovde u gradu, da zajedno sa vršnjacima iz ostalih škola ovde u Pirotu se druže, da stvaramo jedan sportski duh kod njih i da normalno pokušamo da na taj način ih izbližimo i upoznamo, što je jedan od ciljeva mini maxi lige, da zbližimo tu decu, da se sutra poznaju, da budu drugovi, prijatelji i tako dalje. Ovde vidimo da su predstavnici klubova, škola. Pa mi smo pozvali sve ovde, direktore škola, onda predstavnici svih klubova, opštinske okružne lige i ovih liga koji se takmiče gore u zoni i normalno fudbalskog kluba Radnički, i mislim da će odziv biti dobar i da ćemo danas doneti jednu vrlo važnu odluku o formiranju tog mini maxi lige za Pirotski okrug.